Prvi put u Adelaidu 25. novembra gostuje pozorišna predstava Ja Milutin. Predstava je rađena po motivima knjige Danka Popovića Knjiga o Milutinu. Ovo je priča o srpskim podelama i o srpskom stradanju, o velikim istorijskim događajima i malom čoveku koji je prošao strahote Prvog i Drugog svjetskog rata. Monodrama je praćena muzikom višečlanog benda koji svira pesme iz perioda rata. Crkvena sala Sveti Sava, Woodville Park. Za informacije pozovite 0422 612 547.